Već sedmu godinu za redom grupa građana iz Modriče priključuje se organizaciji obeležavanja Dana Republike Srpske. Svoj doprinos u obeležavanju rođendana Republike Srpske daju organizacijom defilea automobila ulicama Modriče. U ovogodišnjem defileu učestvovalo je preko 100 automobila. Kolona vozila zaustavila se u samom centru grada, gdje je i pored kiše održana bakljada i priređen vatromet. Pa evo, kao i svake godine organizujemo ovaj defile, ovo je već sedma godina zaporedom da se dešava ovaj defile. Kao što možemo vidjeti, kolona je preko 100 auta, kiša lije, znači Modrića je puna, znači to je znak da nije bitno vremenski uslovi, znači da se naša zemlja voli i da smo time evo trenutno pokazali. Znači ovaj svijet stoji trenutno na jakoj kiši, ali centar je prepun. Nikad veća kolona nije bila i više svijeta da je došlo kod danas. Opština Modriča i ove godine pružila je podršku u organizaciji defilea automobila ulicama Modriče i Bakljati. Na ovaj način proslavljamo 9. januar i pridružujemo se svim onim gradovima i opštinama u Republici Srpskoj koji zaista na svečan način od Višegrada, Istočnog Sarajeva, Banja Luke i svih ostalih gradova naravno proslavljaju 9. januar. Koristim priliku da svim sugrađanima opštine Modriča i svima u Republici Srpskoj čestitam Dan Republike Srpske. Živjela nam Republika Srpska. Sam događaj svojim prisustvom uveličali su i građani Modriče koji su se i ove godine okupili u velikom broju da isprate ovu manifestaciju.